Neposredno uz Malčansku petlju sa zapadne strane na 6 hektara gradiće se odmorište za potrebe autoputa iz pravca Bugarske. Odluka je doneta još 2018. ali je procedura trajala dugo zbog republičkih uslova saobraćaja, pribavljanja planskih rešenja i dobijanja mišljenja Komisije za planove grada Niša, ali i gradske opštine Pantelej na čijoj teritoriji se odmorište i nalazi. Na autoputu u zoni Malčanske petlje jednostrano odmorište na autoputu. Svi znamo da pre par godina prilikom puštenja autoputa profunkcionisao je autoput do bugarske granice, ali na njemu nedostaju svi oni sadržaji kao što su benzinske pumpe, odmorište i tako dalje. Ovo čemu danas pričamo nije benzinska pumpa, nego je odmorište sa turističko-ugostiteljskim kapacitetima i rekreativnim. Gradsko veće usvojilo je i plan detaljne regulacije kompleksa Niške elektronske industrije na području od 1 hektara za potrebe IT firme. Razlog što sada menjamo plan za elektronsku je da je prostor elektronske u priličnoj meri popunjen, nekada je to bio potpuno prazan prostor, bez radnika, bez privrednih subjekata, sad je on tako popunjen da te firme koje su ušle u te prazne prostorije i pokrenule neku privrednu aktivnost, i sada su uspešni, imaju potrebu da povećaju kvadraturu i kapacitete i sada jedna od tih firmi traži da se plan promeni i da se omogući novo izgradnje u kompleksu elektronske industrije u njihovom delu, što je u svakom slučaju stvar za pohvalu i za podršku. Stanković dodaje da je osnovni plan za elektronsku industriju donet 2014. godine i da do sada nije menjan.